Danas je 11. otvoreno prvenstvo streljača Streličarskog kluba Vojnik. To je tradicionalno prvenstvo koje se održava 11. godinu za redom. Kroz ovo prvenstvo mi obeležavamo dan kluba i tu imamo goste sa strane i klubove iz same Subotice. Imamo goste iz Odžaka, iz Bačke Topole, iz Apatina i klubove iz same Subotice koji stalno sarađuju s nama i koji su inače udruženi Streljački savez opštine Subotice.